Zalet za doček nove 2022. godine, za koju su svi zdušno poželjeli da bude bolja, mnogo bolja od prethodne dve, dali su Alen Islamović i Vesna Zmijanac koncertom na Zlatiboru 31. decembra, na kojem su se starije generacije podsjetile svega dobrog što se dešavalo u vreme nastajanja tih velikih hitova, a mlađe jednostavno uživale u dobroj muzici, rečima, atmosferi. 1. januar je zagrejao mlađu populaciju gostiju uz nastup Senide i Sofije Perić, koje su dale svoj doprinos početku 2022. a 2. januar je veče začinio Momčilo Bajagić sa svojim bendom uz hitove koje je nepregledna masa ljudi pevala o ljubavi, životu koji je nekad siv, nekad žut, ali u kojem svanjavaju dobra, obećavajuća jutra. Ovako je to izgledalo. Zastajkuješ i se ljubim, eto ti ruješ.